Poštovani gledaoci, dobroveče u novostima televizije K3. Gledamo pregled vijesti dana. Sastanak Dodika s Vladimirom Putinom. U Novom gradu služen pomen braniocima zapadnih granica Srpske. Otvoreno područno odjeljenje dječjeg vrtića Naša radost u Donjoj Ilovi. U Gornjim Vijačanima asfaltirano 2 km puta, u Tesliću ulica Ribarski put. Škotska, dan odluke. Vrijeme sutra, toplo uz promjenljivu oblačnost. Egzotik nikad običan. Predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik sastao se danas sa ruskim predsjednikom Vladimirom Putinom. Dodik je ocijenio veoma uspješnim današnje razgovore sa ruskim predsjednikom koji je, kako je naveo, izrazio podršku ugovoru sa Gazpromom i izgradnji kraka gasovoda Južni tok kroz Srpsku. Saopšteno je da je Putin uz puno razumijevanja za situaciju u Republici Srpskoj podržao ugovor Gazproma i gasne kompanije iz Republike Srpske i sve projekte koji će ovdje biti rađeni. Predsjednik Dodik je rekao da je na sastanku bilo riječi i o finansijskoj podršci Rusije Republici Srpskoj, za koju preostaje da se realizuje kroz bankarski sektor, na čemu se radi. I pored ogromnih obaveza koje je Putin imao, razgovarali smo o temama koje su važne za nas, saradnji sa Gazpromom i izgradnji kraka gasovoda Južni tok, što je ruski predsjednik podržao. Mnogi su od ovoga pokušavali da naprave karikaturu, ali moram da kažem da smo se u Kremlju zadržali značajno vrijeme i da se veoma dobro osjećamo uz podršku koju je dao predsjednik Putin. On je naglasio da je Putin poželio uspjeh Republici Srpskoj u svemu što čini. Također izrazio je podršku Rusije koja je neophodna u projektima od Južnog toka do rafinerije nafte, kao i za projekte istraživanja nafte u Republici Srpskoj. Predsjednik Vlade Republike Srpske Željka Cvijanović izrazila je zadovoljstvo što će Republika Srpska sa Gazpromom moći prvi put da dobavlja gas bez posrednika, što će značiti racionalizaciju troškova, ali isto tako i veću sigurnost u snabdijevanju. Kada ne morate od drugih da zavisite i pravite direktne aranžmane, to je povoljnije za Republiku Srpsku. Po povratku iz Rusije, predsjednik Republike Srpske i predsjednik Vlade Republike Srpske Milorad Dodik i Željka Cvijanović održat će sutra u Palati Republike konferenciju za novinare sa početkom u 12 časova. Komentarišući sastanak Dodik-Putin, delegat u Domu naroda parlamenta BiH Ognjen Tadić rekao je da je izuzetno važno da Republika Srpska ima što više prijatelja i da će ta prijateljstva biti unaprijeđena u budućnosti u smislu da se u prvom planu neće nalaziti niči lični interesi, već interesi Republike Srpske. Ali je važno da Republika Srpska ima što više prijatelja na svim stranama svijeta, jer je to ključni uslov za opstanak Republike Srpske. I pri tome, da bismo bili spremni da sa svoje strane uradimo sve što treba, ne smijemo sada da zaboravimo 9 godina propadanja Republike Srpske, ne smijemo da zaboravimo ekonomske probleme koje ima ova vlast, ne smijemo da zaboravimo ogroman gubitak radnih mjesta, ne smijemo da zaboravimo da smo ostali bez 30.000 mladih ljudi samo zbog toga što na jednome momentu ili u jednome trenutku neko pokušava u toku svoje kampanje da stvori neku pogrešnu sliku u javnosti. Polaganjem vijenaca i cvijeća te prisluživanjem svijeća kod spomen obilježja civilnim žrtvama rata u naselju Tunjica kod Novog grada obilježeno je 19 godina od odbrane zapadnih granica Republike Srpske od hrvatske agresije. Za agresiju i žrtve još niko nije odgovarao. Vojska Republike Srpske zajedno sa policijskim snagama i narodom snažno se suprotstavila operaciji Hrvatske vojske u septembru 1995. godine i uspjela da zaustavi slom i neprijatelja. Živko Mutić zarobljen je braneći kućni prag i preživio 22 mjeseca torture u hrvatskom logoru Lora. 20 mjeseci proveo je u poslu Daytona, 4. augusta 1997. godine.
razmenjenog gradišta. U navali hrvatske vojske koja je uništavala sve pred sobom, mnoge majke ostale su bez sinova. Za samo dva dana ubijen je 101, a ranjen 104 srpska borca i civila. Cilj hrvatske vojske bio je da okupira Banja Luku i da na taj način omogući hrvatsko-muslimanskim snagama da se probiju dalje prema rijeci Drini i da na taj način srpski narod u Republici Srpskoj doživi istu sudbinu kakvu je doživio i srpski narod u Hrvatskoj na prostoru Republike Srpske Krajine. Međutim, tada se organizovano vojska Republike Srpske sa policijskim snagama i narodom snažno suprotstavila toj vojnoj operaciji i uspjela da je zaustavi i slomi. Tada pokazano srpsko jedinstvo neprijatelje je zaustavilo, a ono nam je i danas potrebno, kažu u Borsu. Uvijek moramo imati u vidu činjenicu da su naši tadašnji neprijatelji i raniji neprijatelji uvijek bili jedinstveni po pitanju neprijateljstva prema srpskom narodu. Tadašnju akciju Hrvatske vojske Drina 95 naredio je lično Franjo Tuđman. Napad na opštinu Novi Grad počeo je 18. septembra 95. ali su pripadnici Vojske Republike Srpske uspjeli dan kasnije potisnuti Hrvatsku vojsku preko Une. Mnogi tvrde da je ovo bilo odsudna bitka. Međutim, pravda još uvijek nije zadovoljena jer Hrvatska nije namirila ratnu štetu koju je nanijela opštinama Srpske procijenjenu na 180 miliona maraka. Materijalna razaranja su se tokom ovih godina nadoknađivala i da li će to uspjeti tužbama, vidjet ćemo se. Ali ono što se nikako ne može nadoknati, to su žrtve, posebno civilne žrtve. Mi to nikada ne smijemo zaboraviti i moramo i mi i buduće generacije insistirati na pravdu. Naselje i gradovi su pretrpjeli velike razaranja. Prema podacima opštinske komisije o procjeni materijalne štete, u Novom Gradu ona iznosi 83,3 miliona, u Kostajnici 40 miliona, a u Kozarskoj Dubici 50,4 miliona maraka. Glavni pretres pred sudom BiH u predmetu protiv direktora Agencije za istrage i zaštitu Bosne i Hercegovine Gorana Zupca, koga optužnica tereti za nesavjestan rad u službi, počeo je danas bez prisustva optuženog. Zupčev advokat Dragiša Jokić je uz izvinjenje obavijestio sudiju Mirsada Striku da se njegov klijent danas nije pojavio u sudnici zbog specifičnih okolnosti njegove pozicije. Jokić je pojasnio da Zubac smatra da ne bi bilo primjereno da se danas pojavi na sudu BiH jer se pripadnici specijalne jedinice SIPE zbog drugog predmeta suđenje Zijedu Turkoviću naoružani dugim cijevima i maskama na licu nalaze u ispred zgrade suda, pa bi to neki nedobronamjerni mogli da komentarišu kao određeni pritisak direktora SIPE na sud ili neku vrstu demonstracije sile. Optužnica tereti Zupca da se tokom protesta 7. februara u Sarajevu oglušio o zahtjeve za pomoć u zaštiti zgrade predsjedništva BiH. Sljedeće ročište u ovom predmetu zakazano je za 25. septembar. Sud Bosne i Hercegovine izrekao je mjere zabrane Senadu Hukiću i Mirzi Kapiću osumnjičenim za organizovanje terorističke grupe i vrbovanje radi terorističkih aktivnosti. Ove mjere predviđaju zabrane putovanja, sastajanja sa određenim licima te obavezu javljanja nadležnom organu jednom sedmično, saopšteno je iz suda BiH. Hukić i Kapić sumnjiče se za krivično djelo organizovanje terorističke grupe, vrbovanje radi terorističkih aktivnosti, a sve u vezi sa krivičnim djelom terorizma. Uhapšeni su 3. septembra u akciji Damask zajedno sa vođom Vehabija u BiH Huseinom Bilalom Bostićem te Muhamedom Džerahovićem, Eduardom Durgutijem, Hamdom Fojnicom i Eminom Hođićem. 11-godišnji učenik škole Musa Ćazim Ćatić iz Zenice HM podlegao je u školskom kabinetu od posljedica povrede koju je zadobio nakon naguravanja s drugovima u vrijeme velikog odmora. Nesreća se dogodila na velikom odmoru kada je u kabinetu razredne nastave poslije koškanja sa vršnjacima iz odjeljenja nesretni dječak nezgodno pao, nakon čega je preminuo od povreda glave. Načelnik opštine Prnjavor Siniša Gatarić i delegat Doma naroda u parlamentu BiH Ognjen Tadić otvorili su danas područno odjeljenje dječjeg vrtića Naša radost u Donjoj Ilovi, čime su značajno povećani kapaciteti ove predškolske ustanove. Načelnik Gatarić se nada da će i proširenje gradskog vrtića biti potpuno završeno najkasnije za 2 godine. Tadić i Gatarić obišli su i novo izgrađenu osnovnu školu Branko Ćopić u Prnjavoru. Presjecanjem vrpce Gatarić i Tadić su otvorili područno odjeljenje Prnjavorskog dječjeg vrtića Naša radost u prostorijama nekadašnje osnovne škole u Donjoj Ilovi, čime su kapaciteti obdaništa značajno povećani. Želim da izrazim zadovoljstvo da smo danas ovdje u mogućnosti da pokažemo da se određeni objekti koji bi sigurno živjeli sudbinu kao i većina područnih škola koje su zatvorene, to jest bili bi devastirani, mogu da se
namjenski privedu nečemu što će imati korist za opštu društvenu zajednicu. Mi znamo da je, kad je u pitanju grad Prnjavor, određena disproporcija u broju djece koja treba da budu u vrtiću i kapacitetima vrtića. Ovdje smo danas napravili i otvorili u tehničkom smislu komplet jedno novo odjeljenje. Ovo je primjer domaćinskog poslovanja načelnika opštine Prnjavor i njegove administrativne službe koja je zajedno sa lokalnom zajednicom u ovome mjestu iskoristila postojeći kapacitet koji je bio praktično pred rušenjem i uradila sve što je bilo potrebno da se on vrati za potrebe onog dijela stanovništva kome je danas najpotrebnije pomoći, a to su mladi, djeca i predškolski uzrast. Nadam se da će ovo biti samo jedan u nizu dokaza kako se može i raditi i živjeti bolje i da će opština Prnjavor na čelu sa načelnikom Gatarićem kroz vrijeme koje je pred nama, nizati isto tako dobre rezultate kao što su i ovi dosadašnji. Direktor vrtića Naša radost Milovan Vasilić rekao je da su svi zaposleni u ovoj ustanovi srećni zbog novog odjeljenja koje će omogućiti zapošljavanje još nekoliko radnika. Ja bi se u ime i građana, u ime ustanove zahvalio načelniku i opštini koja su nam stvarno izašla u susret, omogućila da bi primili što više djece. Naravno što me raduje što smo ovdje moći da primimo djecu sa seoskog područja kojim je potrebna, još više potrebno da bi se socijalizovala. Načelnik Gatarić i delegat Doma naroda Ognjen Tadić posjetili su i novo izgrađenu osnovnu školu Branko Ćopić. Prije svega koristim priliku još jednom da se zahvalim gospodinu Dragi Malinoviću na stvarno velikome daru gradu Prnjavoru, građanima Prnjavora i djeci grada Prnjavora. Ovo je primjer pravi zadužbinarstva, jer i kad nas ne bude ovdje, znaće se da je školu u Prnjavoru napravio čovjek koji se zove Drago Malinović, da je odvojio svoja sredstva za to i u potpunosti od temelja do krova završio ovaj objekat. To što danas stojimo ispred ovog zaista predivnog objekta koji će ukrasiti opštinu Prnjavor, rezultat je naravno prije svega ogromne želje zadužbinara da se učini nešto što je neka vrsta povratka i podrške i povjerenja koje je on dobio od svojih sugrađana baveći se jednim veoma važnim poslom u ovoj sredini. Zbog svega što je Drago Malinović učinio za svoju lokalnu zajednicu, načelnik Gatarić je odlučio da ga predloži za najviše priznanje opštine, jer on to prema načelnikovim riječima, a i prema mišljenju velikog broja stanovnika Prnjavora, zaista zaslužuje. Stanovnici Gornjih Vijačana neće više udisati ogromne količine prašine koju su podizala vozila prolazeći makadamskim putem pored njihovih kuća. Razlog tome je što je kroz njihovo naselje položen asfalt. 2200 metara asfaltiranog puta danas su svečano otvorili načelnik opštine Prnjavor Siniša Gatarić i delegat u Domu naroda parlamenta BiH Ognjen Tadić. Ovo je jedan projekat koji treba da služi na ponos predstavnika lokalne zajednice i stanovnika Gornjih Vijačana, poručio je na svečanom otvaranju puta kroz ovo naselje prvi čovjek opštine Siniša Gatarić, dodajući da u ovom dijelu Vijačana nikada nije bilo asfaltne podloge. Vrijednost ovog projekta je oko 200.000 maraka. Ovdje je danas otvoreno zvanično 2 km i 200 metara asfalta širine 4 metra. Znači ovdje se radi o onom pravome, ozbiljnom putu koji će sigurno olakšati život ovih građana, omogućiti im bržu i bolju komunikaciju do grada Prnjavora. I ono što me posebno čini sretnim je da je ovo rezultat našeg dogovora. Znači, prije 2 godine smo se dogovorili da će ovdje da bude asfalt i asfalt je danas ovdje. Naravno, ovim nije završen posao ovdje i u narednom periodu ove ćemo ljude podržavati jer oni to zaslužuju, jer se oni sami angažuju i čine sve da se ovo uradi i napravi. Zajedno sa načelnikom Gatarićem Vrpcu na otvaranju asfaltnog puta kroz Gornje Vijačane presjekao je i delegat u Domu naroda parlamenta Bosne i Hercegovine Ognjen Tadić. Ovo je jedan od projekata koji je opština Prnjavor radila na potpuno domaćinski način. Jednostavno, kada stvari poredate tako da unaprijed onaj koji izvođač radova zna da ne mora plaćati reket, da ne mora plaćati bilo što sa strane ispod žita da bi dobio neki posao, onda svi su zadovoljni. Zadovoljni su i građani koji su dobili put, zadovoljna je opština Prnjavor zbog toga što iza sebe ima jedan pošten posao koji je dobar za svoje stanovnike, a zadovoljan je izvođač zbog toga što ga niko nije prisiljavao da plaća bilo kakve nadoknade da bi dobio taj posao. I to je ono što treba da bude način rada i javnih nabavki svugdje u Republici Srpskoj. Stanovnici Gornjih Vijačana veoma su zadovoljni što konačno ne moraju udisati velike količine prašine koja se podizala prilikom prolaska vozila kraj njihovih kuća. Prvenstveno bi se zahvalio načelnik opštine što je prvi od načelnika koji je obećao da će nešto uraditi i ispunio to obećanje. Nam je to na zadovoljstvo
što nam omogućava da se brže povežemo sa opštinom Prnjavor i kako znate ovdje radi jedno preduzeće MG Mind koje eksploatiše kamenolom, koji smo s ovim asfaltom zaštitili svoje objekte pored puta. Mi do sada smo živjeli u jednoj prašni koja nije bila podnošljiva. Načelnik Gatarić je istakao da realizacijom ovog projekta nije završen posao u Gornjim Vijačanima, te da će i u narednom periodu podržavati ove ljude koji se maksimalno angažuju kako bi popravili svoju putnu infrastrukturu. Nakon višegodišnjeg ukazivanja potrebe za asfaltiranjem ulice Ribarski put u Tesliću od strane tamošnjih mještana, ova ulica je konačno dobila asfaltnu podlogu. Mještani su i više nego zadovoljni. Prema riječima predsjednika savjeta Tesličke mjesne zajednice Novo naselje Zdravka Gavrića, ova ulica zvana Ribarski put datira još od početka prošlog vijeka, ali bez obzira na tu činjenicu i njen značaj u smislu broja stanovnika koji žive u ovom dijelu Teslića, nije bilo razumijevanja da ulica dobije izgled kakav zaslužuje. Stoga Gavrić izražava zahvalnost aktuelnom rukovodstvu opštine koje je prepoznalo vapaj mještana i investiciju uvrstilo u program uređenja građevinskog zemljišta. Ja sam ovaj zahtjev za asfaltiranje podnosio od 2002. godine svim, bili su ranije predsjednici opština, kasnije načelnici, svim do jednoga. Međutim, nisu mi ni odbijali, nisu uradili, znaš. I onda sam sad podnio zahtjev prošle godine ovaj Skupštine opštine Tesla i angažao potpredsjednika Skupštine ovoga Mehmeda Dubravca, koji je odradio dobro i ja vam se odmah zahvaljujem ovdje. Drugo, zahvaljujem se doktoru Đuriću Boško, koji je naš odbornik Novog naselja, on je to stavio u svoj program. A zna se kome se najviše zahvaljuje, načelniku Skupštine opštine koji je sve prihvatio. U nadležnom opštinskom odjeljenju ističu da su zahtjevi mještana za asfaltiranjem ulice u potpunosti bili opravdani, te da je investicija s pravom našla svoje mjesto u ovogodišnjem programu uređenja građevinskog zemljišta. Kao što vidite, po programu uređenja gradskog građevinskog zemljišta izvršeni su radovi na izgradnji, odnosno asfaltiranju Ribarskog puta koji je dug 370 metara, a vrijednost radova je oko 41.000 maraka. Radove je izvodilo preduzeće niskogradnja Teslić. Tešić je naglasio da se realizacija svih ovogodišnjih infrastrukturnih programa odvija planiranom dinamikom i da će sve predviđene aktivnosti do kraja godine biti završene. I dogledajući katastrofalne poplave proteklih dana u Srbiji i Hrvatskoj, građani Semberije strepe od novih plavljenja. Iz Voda Srpske uvjeravaju da odgovorno rade svoj posao te da se punim kapacitetom radi na sanaciji riječnih nasipa. Izgradnjom privremenog nasipa na lokaciji Orlovo polje, koji će biti više od postojeće saobraćajnice, za metar i po zaštitit će od visokih voda Drine, Bijeljinska naselja, od Amajlija preko Popova do Janje. Na privremenom nasipu bageri i kamioni počeli su sa radom punim kapacitetom. Ovaj privremeni nasip bi trebao da bude završen ako vremenski uslovi budu dozvoljavali u narednih 2 mjeseca, a to znači jedno 80% zaštite stanovništva sela Amajlije, Popovi i dio Janji. Glavni nasip treba da se uradi u dužini od 33,8 km i on je od mjesne zajednice Balaton do mjesne zajednice Glavičice i njegova vrijednost je od 13 miliona i 800 miliona dolara i finansiraće se iz sredstava Svjetske banke. Već mnogo puta poplavljeni mještani Janje, Amajlija i Popova ne gube optimizam. Vjeruju kako će javna ustanova Vode Srpske ovaj projekat završiti kako treba i zaštititi ih od budućih plavljenja. Optimizam ne treba gubiti jer vidi se, nije ovo bar na području mjesne zajednice. Ja sam sada, mi su već vode su radile nešto u slivu ovdje prema Drini, korita rijeke Janje, Vode Srpske su učinile tu dosta. Radile su ovo što sam rekao prethodno i tako da ovdje kontinuirano ta je aktivnost kada je u pitanju odbrana od poplava i normalno da se to ne može završiti za ovih par godina, nego da je to proces koji traje i trajaće jer valja rat nasip Drine i nasipe oko novog naselja Janja i čišćenje korita rijeke Janje, sve će to ići sigurno u organizaciji Voda Republike Srpske. Javna ustanova Vode Srpske privodi kraju i sanaciju obale Drine u mjestu Kojičinovac. Pored ove kritične tačke u Semberi, gdje su radovi na sanaciji završeni, u završnoj fazi su i radovi na nasipu Visoču u Batkoviću, gdje je u maju nasip nakon prelivanja probijena više mjesta.
Kada je riječ o Topolovcu i Visoču, radovi su uveliko u toku. Na Topolovcu sve zavisi od vremenskih uslova, od visine rijeke, od visine vodostaja rijeke Save, od podzemnih voda. Ali procjena naših stručnjaka, javne ustanove Vode Srpske, da bi ti poslovi trebali biti do kraja oktobra. Što se tiče Visoča, radovi su završeni po izjavi znači stručnih ljudi u javnoj ustanovi Vode Srpske i izvođača 85%. Sljedeće godine počeće izgradnja drinskog nasipa dužine 33 km od Glavičica do Balatuna, najavljuju iz Vode Srpske. U Modriću je danas u prostorijama mjesne zajednice Modrića 2 upriličen četvrti krug podjele vaučera za vlasnike kuća koje su poplavljene u majskim poplavama. U prethodne tri podjele vaučera za vlasnike kuća u čijim domaćinstvima je nastala šteta od poplava uručeno je 621 vaučer. U četvrtom krugu podeljeno je još 62 vaučera vrednosti 5000 maraka i manje u zavisnosti od procjenjene štete. Kupit ću sebi frižider, zamrzivač, krevete, to što mi je uništeno. Ovo znači za mene mnogo. Mnogo mi znači ovo. Jer zato što je penzija mala, ne mogu živjeti od penzije. Mogu živjeti ovako, sam da kupim rani, a drugo ništa. Gdje se mogu ne utrošiti, ja ću utrošiti, a šta ću sad, i ne znam ni koliko ima. Pa trebam kupiti podove, to najprije. Trebam kupiti podove, trebam kupiti posljednje sebe. A da li će to moći biti, to je ne znam koliko sam dobio. U četvrtoj podeli uručeno je 29 vaučera za Miloševac, 11 za mesnu zajednicu Modrića 2, 8 za Vranjak, po 5 za Koprivnu i mesnu zajednicu Modrića 4 i po 2 za mesnu zajednicu Modrića 1 i Dugopolje. Djeci iz poplavljenih prijedorskih naselja Tukovi, Raškovac i Gomjenica danas su uručeni udžbenici. Kao što je i prije nekoliko dana najavljeno iz gradske uprave Prijedor, podijeljene su knjige za djecu poplavljenih područja, kao i za djecu iz porodica sa četvoro i više djece i socijalno najugroženim učenicima osnovnih škola. To su uglavnom polaznici i ovih škola koje trenutno ne rade. Jedna od tih škola je u renoviranju, druga će biti pravljena iznova. Tako da smo zaista pomogli djeci da i na ovaj način olakšamo roditeljski budžet da bi mogli svoja sredstva uložiti u opravku kuća. Mi smo znači ovdje imali saradnju sa Centrom za socijalni rad, sa Udruženjem porodica sa četvero i više djece i sa ove tri mjesne zajednice koje su napravile spisak učenika za koje oni smatraju da je potrebno nabaviti udžbenike. I evo, mi smo to odmah završili i danas učenike obradovali novim knjigama i priborom koji je potreban za nastavu. Na spisku je 172 djece i počela je podjela udžbenika posredstvom Centra za socijalni rad, Udruženja roditelja sa četvoro i više djece Roda i mjesnih zajednica. Koristim priliku da pohvalim stvarno gest gradske uprave vezano za pomoć poplavljenim porodicama u udžbenicima i školskom materijalu. Ja isto moram da naglasim da smo i mi škole, znači ne čekajući stvarno ovaj današnji datum, reagovali i podijelili dosta toga i pomogli gdje god smo mogli, ali stvarno ovakav gest i ovakvo pažnje prema poplavljenim porodicama je za svaku pohvalu. Na kraju rečeno da je iz gradskog budžeta izdvojeno oko 11.000 maraka za nabavku udžbenika djece iz poplavljenih područja koja nisu bila u stanju da ih nabave. U Republici Srpskoj ove godine zabilježeno je ukupno 39 prekršaja na sportskim dešavanjima u koje je bilo uključeno 49 ljudi. Direktor policije Republike Srpske Gojko Vasić rekao je da je u Srpskoj bilo oko 2200 sportskih susreta i da ni na jednom nije bilo incidenata većih razmjera. U 12 incidenata učestvovali su maloljetnici, istaknuto je na današnjem okruglom stolu u Banja Luci pod nazivom Stop nasilju na sportskim priredbama. Huligani su ti koji izazivaju nerede više nego navijačke grupe, rekao je Vasić, navodeći problem u domaćem zakonodavstvu koje nije usaglašeno sa zapadnoevropskim zemljama, a gdje se za ovakve incidente mogu dobiti i dugogodišnje zatvorske kazne. Izmjenom zakona o javnom redu i miru u Republici Srpskoj moći će se sprovoditi kazne i to pritvorom do 60 dana. Kad god procjeni da se radi o skupu koji je, ajde da kažemo, povećanog rizika, tada se znači, ostvaruje direktna saradnja, razmjenjuju podaci oko toga kolike grupe će doći, da li ima među tim koji dolaze
da kažem, lica koja su sklona nasilju i slično, jer navijačke skupine i ne prave problem, prave grupe huligana koje se u suštini priključuju tim navijačkim skupinama, na kraju utakmice kada ih pitate, oni nemaju pojma ni ko je igrao, ni kakav je rezultat bio. Ministar porodice, omladine i sporta Republike Srpske Nada Tešanović istakla je važnost edukacije u školama, jer su 8. i 9. niži razredi uključeni u navijačke grupe. Zato je važno, objašnjava, da nastavnici i roditelji budu upućeni i znaju šta im djeca rade na utakmicama. Tešanovićeva je dodala da saradnje u ovom smislu sa institucijama u Federaciji BiH gotovo da i nema. Ovo je jedan odličan projekat koji treba da se nastavi. Nećemo ga ugasiti. Fair play pobjeda, vi znate da u Srbiji traje već duže vrijeme i na neki način uključujemo se iduće godine zajedno s njima da upravo sve te velike manifestacije popratimo i da na neki način poznati sportisti uključe se u ovaj projekat. 57% ispitanih navijača je pokazalo izraženu, dakle, agresivnost. Pogotovo je problematično što u okviru navijačkih grupa imate nekih 4% koje možemo da nazovemo s pravom huligani, koje u principu uopšte ne interesuje sport. Okrugli 100 stop nasilju na sportskim priredbama predstavlja završnicu jednoipogodišnje kampanje s ciljem prevencije nastajanja različitih oblika društveno neprihvatljivog i protivzakonitog ponašanja navijača na sportskim priredbama. U Banja Luci je danas otvoren Međunarodni sajam turizma i zdravlja koji organizuju Turistička organizacija grada, Grad Banja Luka i Internacionalna organizacija Putevi zdravlja. Učešće je uzelo 70 izlagača, a trajaće u naredna dva dana. Prvi put na Trgu Krajine u Banja Luci otvoren je sajam turizma, a treću godinu za redom sajam zdravlja koji ima za cilj promociju zdravstvenog i turističkog potencijala Srpske. Preko 70 izlagača iz Republike Srpske, Bosne i Hercegovine, regiona i zemalja Evropske unije do subote 20. septembra predstavljaće svoju ponudu Banja Lučanima kao i mnogim drugim posjetiocima sajma. Ova manifestacija je dobra iz razloga to što imamo, što je ona međunarodnog karaktera, gdje imamo izlagače iz drugih regionalnih zemalja, tako da ih možemo upoznati sa našom ponudom, možemo razmijeniti poslovne kontakte, a isto tako i da Banja Lučanima predstavimo našu ponudu šta to nudi Banja Vrućica. Banja Vrućica nudi, znači, zdravstvene programe, rekreativne programe, wellness programe. Fakultet za turizam i hotelijerstvo, jedini fakultet za turizam i hotelijerstvo u Bosni i Hercegovini, je aktivno se uključio, što je vrlo dobro i dokaz jedne dobre saradnje nauke i privrede, jer definitivno pokazatelji govore da turizam postaje generator razvoja cijelog regiona. Ovo je oko 150. izlazak i mislimo da ćemo i dalje da izlazimo na sajmove, bez čega se ne bi moglo promovisati ovaj naš proizvod koji je nagrađen sa 14 zlatnih medalja. Sajmom želimo da potvrdimo reputaciju koju je Banja Luka dobila priznanjem Zlatna čaša gostoljublja, istakao je direktor Banja Lučke turističke organizacije Ostoja Barašin. Ovo je prilika da potvrdimo još jednom da je Banja Luka grad gostoljubivih građana, da je Banja Luka grad koja može organizovati ovako zahtjevne manifestacije. Siguran sam da će ovakav sajam ili ovaj sajam imati svoj slijed u narednim godinama ili, bolje reći, postaće jedna značajna turistička tradicija grada Banja Luke. Ministar trgovine i turizma Republike Srpske Maida Ibrišagić-Hrstić, pozdravljajući izlagače i posjetioce, kaže da je primarni cilj svih nas, prije svega, vraćanje turizma na mjesto koje ono i zaslužuje. Mislim da će ovo biti ne samo prvi sajam koji je održan ovdje, nego se nadam da će to postati tradicionalno. Tokom sajma biće organizovana radionica o temi mogućnosti unapređenja zdravstvenog turizma, dok će u okviru Međunarodnog sajma Putevi zdravlja biti održane edukativno-zabavne radionice za one najmlađe. U Domu kulture u Kožuhama kod Oboja održana je promocija knjige Kad lopta odskoči, koja se bavi 100 godina dugom istorijom fudbala u ovom trebovskom selu. Obimna monografija, sačinjena od žive riječi mnogih svjedoka vremena u Kožuhama, korisno je svjedočanstvo o prohujelom vijeku fudbala u ovom selu. Promocija je održana u renoviranom Domu kulture koji je posljednjih mjeseci postao stjecište kulture na području Doboja. Knjiga bogata fotografijama, lijep je podsjetnik na prošla vremena. O stvaralačkom postupku govori Ljubomir Kajšarević, jedan od autora. To radimo iz najvećeg mogućeg zadovoljstva i pogotovo nam je to drago što radimo u svom selu gdje nema puno građe, ni arhivske, ni izvora, ni ničega, i onda mi to kopamo, iz ničega skoro stvaramo. To nam je najveće zadovoljstvo.
Imamo fantastičnu saradnju sa ciljnom grupom, odnosno ljudima o kojima pišemo. Dragan Mićić, drugi autor knjige, otkriva nam stvaralačke planove za budućnost. Ovo je naša druga knjiga o kožuhama, znači prvu smo objavili zajedno sa još 6 kolega, znači koautorstvo, sada već pomalo davne, 1996. Ako nas zdravlje posluži, ako Bog da, planiramo bar još jednu knjigu raditi koja će se baviti društvenim i kulturno-zabavnim životom kožuhama u najširem smislu. Objekat Doma kulture kojem je život udahnula ekipa entuzijasta i sponzora bio je te večeri pretjesan za sve one koji su htjeli da upoznaju ili se prisjete istorije fudbala u kožuhama. Predsjednik vlade Srbije Aleksandar Vučić kaže da će reformske mjere koje će predstaviti večeras biti teške, ali racionalne, da će najsiromašniji građani Srbije biti zaštićeni i poručio da je Srbija hiljadama milja daleko od bankrota. Na insistiranje novinara da konkretno kaže koliko će biti smanjene plate u javnom sektoru i penzije, Vučić nije htio da iznosi konkretne detalje, ali je poručio da će najugroženiji radnici i penzioneri biti zaštićeni. Vučić je naglasio da plate neće biti smanjene u privatnom, već u javnom sektoru, gdje je republički prosjek, kako je naveo, 56.000 mjesečno. On je naveo da je realna prosječna plata u Srbiji 50.000 dinara, jer radnici određeni dio primaju na ruke. Čućete večeras, to će biti ne lake, ali racionalne i dobre mere koje nam donose budućnost. A trebalo je panika da hvata sve one kada smo trošili ono što nismo zaradili i koji su zemlju vodili ka bankrotu. Danas je Srbija mnogo, mnogo, hiljadama milja daleko od bankrota. Danas se Srbija može da se zaduži neuporedivo lakše, neuporedivo brže i neuporedivo bolje, iako su nas doveli do duga koji danas imamo, nego što je to moglo da učini pre 2, 3, 4 ili 5 godina. Vučić će mjere predstaviti večeras na RTS-u u 21 čas. Komentarišući poruku američkog ambasadora Michaela Kirbya u vezi sa posjetom ruskog predsjednika Vladimira Putina Srbiji, Vučić je rekao da je ta poruka, odnosno pitanje, upućeno ruskoj strani, a ne Srbiji, i da su to njihovi odnosi u koje on, kako je rekao, ne bi ulazio. Pretpostavljam da su to ti njihovi neki odnosi u koje ja ne bih ulazio. Ali sve što je rekao da je gospodin Kirby traži uvođenje sankcija, nije. Da on vrši neki pritisak na nas, ne vrši. Stvarno je reč o dobrom čovjeku i odličnom ambasadoru. Upitan kakvu poruku je Kirby želio da pošalje, Vučić je odgovorio: nemojte vi da brinete, ima ko da misli o svim porukama. Ne sekirajte se, Srbija je na dobrom putu i sve će vam biti u najboljem redu. Američki diplomata je u intervju u Večernjim novostima ocijenio da su odnosi Srbije i SAD-a veoma dobri, ali je povodom najavljene posjete ruskog predsjednika Beogradu upitao: ako se to desi, zašto Vladimir Putin dolazi? Možete imati dobre odnose i sa Rusijom i Kinom i sa Sjedinjenim Državama. Ali naš stav o posjetama kineskih i ruskih zvaničnika se razlikuje. Kinezi gotovo nikoga nisu napali, a Rusi jesu. To treba imati na umu. Još nije sigurno da li će Putin doći, ali ako se to desi, zašto dolazi? Zbog proslave oslobađanja Beograda, a Beograd je oslobodila i 3. ukrajinska armija kao dio Crvene armije, rekao je Kirby u intervju za Beogradski dnevnik. Predsjednik fonda Andreja Prvozvanog Vladimir Jakunjin kaže da se Srbija sada nalazi pod pritiskom zbog svog stava oko ukrajinske krize i da izdržava udarac. Jakunjin je na pitanje srpskih novinara da li Srbija može da ostane neutralna u stavu prema krizi u Ukrajini rekao da, kao što je Jugoslavija bila partizanska zemlja, Srbija nikako ne može da ostane neutralna prema fašizmu i nacizmu, prenio je Tanjuk. U Republici Srpskoj danas je bilo toplo vrijeme uz umjerenu oblačnost i sutra vrijeme je slično današnjem. U Republici Srpskoj sutra ujutru pretežno vedro i svježe, oko rijeka i po kotlinama na zapadu i istoku magla ili povećana niska oblačnost, koja će se ponegdje zadržavati dijelom prije podneva. Tokom dana sunčano i prijatno toplo vrijeme uz malu ili umjerenu oblačnost. Popodne nešto više oblaka, a rijetke nestabilnosti može biti samo ponegdje na krajnjem istoku. Vjetar ujutru slabi i promjenljiv na jugu bura, a tokom dana u Dinarskim planinama i na zapadu Krajine umjeren jugozapadni.
zapadni. Najniža temperatura vazduha od 10 do 15 stepeni, a u višim krajevima oko 7 stepeni Celzijusovih. Najviša dnevna temperatura vazduha od 21 do 27, u višim predjelima od 18 stepeni Celzijusovih. Poštovani gledaoci, vremenska prognoza bila je posljednja informacija u novostima. Hvala za pažnju i prijatno večer. Sastanak Dodika s Vladimirom Putinom. U Novom gradu služen pomen braniocima zapadnih granica Srpske. Otvoreno područno odjeljenje dječjeg vrtića Naša radost u Donjoj Ilovi. U Gornjim Vijačanima asfaltirano 2 km puta, u Tesliću ulica Ribarski put. Škotska, dan odluke. Vrijeme sutra, toplo uz promjenljivu oblačnost.